Obzirom da su se 3 kompanije pridružile projektu Beogradska senior kartica. Za ove 3 kompanije mi imamo ukupno novih 24 prodajnih mesta koji će biti partneri ovog projekta. Nama je cilj da svakodnevno omogućimo novi broj firmi, jer svaka nova firma omogućava i dodatne popuste ka našim penzionerima. Velika zahvalnost predsjedniku opštine Obrenovac gospodinu Kručkoviću na njegovom zalaganju, uopšte i na tome što sa svojim svakodnevnim aktivnostima i pomaže najstarijim sugrađanima u Obrenovcu. Naše je naravno da nastavimo da razvijamo ovu senior karticu grada Beograda, obzirom da u ovom trenutku imamo 145.000 izdatih kartica, sada već praktično preko 140 firmi i preko 450 prodajnih mesta. Hvala. Velika nam je čast i zadovoljstvo što možemo predstaviti program senior kartica našim dragim sugrađanima, odnosno penzionerima, gdje mogu da koristiti popuste na sve kupovine u našim objektima i zahvaljujemo se gospodinu Kručkoviću i našoj državi na ovoj velikoj saradnji i nadam se da ćemo u budućem periodu dalje ovako veliko uspjeti. Hvala. Mogu da obradujem naše penzionere da u samoj opštini Obrenovac, na području opštine Obrenovac, smo dobili još oko 20-ak trgovinskih objekata kojima mogu da koriste pogodnosti kupovine od 5 do 15% popusta u svim trgovinama Tonči i trgovinama Bombi, kao i u trgovini za promet mesa u turističko-ugostiteljskoj radnji. Dakle, meni je drago da se svakim danom uključuju sve više naših trgovinskih radnji i zamolio bi penzionere da iskoriste ovu pogodnost, da se obrate u opštini, da se obrate u svoje mestne zajednice, a dolazit će i naši aktivisti iz opštine na teren kod penzionera koji ne mogu da dođu, koji su nepokretni, i omogućit ćemo dakle svima da iskoriste ovu pogodnost zahvaljujući saradnji naših trgovinskih objekata i opštine Obrenovac.
Ja ovako da se zahvalim u ime penzionera Obrenovca, prvo Sinišu Malin koji je organizovao ovo sve, onda našem predsjednik opštine koji je organizovao prevoz do Sava centra, tako da smo išli, među prvima smo dobili te kartice. I onda se zahvalim i svim ovim radnjama u Obrenovcu koje su organizovale taj popust za nas. To nama ipak znači nešto, koliko toliko, 5% do 10% imat ćemo popusta, tako da ipak utiče na tu našu penziju. Na kraju mjeseca, na primjer, možda uštedimo do 3-4 hiljade mjesečno. Tako da smo zahvalni svima na toj organizaciji koju smo dobili, koja je organizovana za nas penzionera. Trenutno su u Obrenovcu izdate 5243 senior kartice. To je trećina ukupnog stanovništva Obrenovca koje ima penzionerski status. Ja pozivam sve ostale penzionere, a njih je blizu 10.000, da preuzmu svoju senior karticu u zgradi gradske opštine ili u zgradama mesnih zajednica ili na poznate brojeve telefona da se jave da im se na kućnu adresu dostave. Naši trgovinski lanci koji su danas potpisali ugovor zvanično i od ponedeljka, znači od ponedeljka 18. decembra ćete zvanično moći da ostvarite popuste na sve artikle koji su u ponudi ovih trgovinskih lanaca od 5 do 15%. Znamo svi da ide Sveti Nikola, znamo svi da idu novogodišnji praznici, to će biti prva prilika da ove kompanije dobiju svoje nove kupce, nove stare kupce uz senior karticu. Želim da se zahvalim svim ljudima koji učestvuju u ovome. To je dokaz da naši privrednici veruju i u Vladu Republike Srbije, i u Skupštinu grada Beograda, i u gradsku opštinu Obrenovac. Pozivam ostale koji su zainteresovani, a mogu da učestvuju svi trgovinski lanci i sve ostale vrste uslužnih delatnosti ili bilo kojih drugih delatnosti u ovom programu, da pruže priliku da naši penzioneri žive bolje i da ono što su oni uradili za nas im se na ovaj jedan mali način vrati. Da, hoće da ima već.